Zasjedalo je predsjedništvo boračke organizacije, ali se nisu oglasili o tome da li će njihovi predstavnici učestvovati na protestima 14. maja. Donesen je zaključak da se predsjednik, odnosno predsjedništvo boračke organizacije Republike Srpske u toku sutrašnjeg dana obrati javnosti saopštenjem. Ono što sada možemo da vam kažemo je da boračka organizacija Republike Srpske ne učestvuje u organizaciji ovih okupljanja. Skoro 3000 dece je poginuli boraca u Republici Srpskoj je nezaposleno i stoga se ova problematika mora hitno rješavati, kažu u Borsu. U postojećem zakonodavstvu vidljiva je neusaglašenost, odnosno da nije izvršena harmonizacija zakona koja reguliše ovu problematiku. Formalno postoji uređenost, međutim u praksi to ne funkcioniše. Vlada od 2011. donosi akcione planove zapošljavanja, a prioritet u tim akcionim planovima imaju upravo boračke kategorije, tvrdi resorni ministar. Mi smo ovdje predvidjeli praktično 5 projekata. Prvi projekat je podrška zapošljavanju u privredi i tu smo izdvojili 6 miliona i 100.000 konvertibilnih maraka. Drugi projekat je podrška zapošljavanju mladih u statusu pripravnika i tu smo izdvojili 4 miliona 957 hiljada. U Borsu su rekli i to da i dalje zahtijevaju status organizacije od posebnog interesa, te da su pojedina udruženja taj status stekla nezakonito.